Radi se o jednom programu koji je bio prošle godine poziv. Rezultati su izašli u junu ove godine, odnosno septembru. To su Evropski naučno-istraživački projekt u rukama u okviru Seranet projekta. To je jedna skupina od 14 zemalja, uključujući ove balkanske zemlje, Zapadni Balkan, ex-EU, plus Albanija minus Slovenija. Glavni cilj ovog zajedničkog projekta je podizanje istraživačkih kapaciteta ovih zemalja, kako bi oni mogli sutra malo lakše da se uključe u ove EP7 veće projekte. Koliko je to potrebno za ovih istraživačkih centara iz balkanskih prostora, govori sam podatak da je, na primjer, za četiri teme, dve su bile iz Agrofooda i dve iz ICT. Iz ICT su bili ICT for Energy Efficiency i drugi je bio softverske sisteme za podršku učenja. Bilo je 190 projekata. Od tih 190 projekata u prvoj fazi su prošli 75 projekta, a u konačno dobijeni su 23 projekta. Tako da potrebe za ovakvi projekti je velik i je jedna šansa da se mi sa ovim prostorima malo i više udružimo, a i da nešto malo napredujemo prema ovim većim projektima. U ovom projektu uključeni su 4 partnera. Koordinator je Univerzitet Sveti Kiril i Metodije Skoplja, Fakultet za elektrotehniku i informacijske tehnologije. Ja sam koordinator. Onda imamo Univerzitet u Niš, elektronski fakultet, prorektor Denić je koordinator tima sa elektronskog fakulteta. Onda imamo Tehnički univerzitet u Gracu i imamo Univerzitet u Mariboru. Radi se o jednom interdisciplinarnom oblaču u rukama elektrotehnike i tako je i tim formiran da pokrije različne oblasti koje su potrebne za realizaciju ovog projekta. Tako da imamo mi departament za Power Engineering in Graz, onda imamo laboratoriju za obrada signala i daljinskog vođenja procesa u Mariboru, imamo katedru za mjerenja iz Niša i imamo sa naših fakulteta katedru za mjerenja, departament za mjerenja i laboratoriju za obrada signala. Tako da je jedan malo heterogeni sustav, ali u ono što treba da se zadovolji za da se ciljeva projekta ispuni. Radi se o analize kvalitete električne energije koje sve više i više aktuelno zbog sve većih potrošača koje imamo na ovim linijama i zbog većih gubitaka koji se javio, a sa druge strane imamo i sve veći broj izvora obnovljive energije koji isto tako dovedu do gubitka, do problema u linijama. Glavni cilj projekta je da se uradi ovaj instrument za mjerenje kvaliteta električne energije sa nekim novim algoritmima koji bi dali mali pridonos na ona na sadašnja standardima i koji bi bili veoma efikasni, jer sad sa ovim novim izvorima električne energije oni moraju da rade decentralizovano umjesto centralizovano, tako da na svaki jazov u ta mreža mora da ima neki instrument. Dakle, ideja je da ti instrumenti bidu veoma brzi, algoritmi bidu jednostavni i bidu decentralizovani. Tako da krajni cilj ovog projekta je da se stvore neki jednostavni algoritmi za harmonijska analiza električne energije, koji će da radite tako decentralizovano.